Nama uhapšeni aktivisti Demokratske partije socijalista po prijavi građana za koje se sumnjiči da su kupovali lične karte za Demokratsku partiju socijalista. Prije par sati u Berane je stigao i lider Demokratske partije socijalista Milo Đukanović s namjerom očigledno da podrži ovakve aktivnosti. Svi oni koji na ovaj način trguju i oni koji kupuju lične karte i oni koji se usude da uzmu novac za svoj glas odgovarat će u narednom periodu, zato pozivam građane da reaguju, da prijave slične slučajeve i da svi zajedno utičemo da se ovakve aktivnosti spriječe. Vrijeme Demokratske partije socijalista je prošlo, Koalicija za budućnost Berana je pobjednička koalicija na ovim izborima, a ovo su posljednji trzaji partije kojoj je samo na ovaj način ostalo da pokuša da u ovom gradu opstane. Da li je policija potvrdila to o čemu pričate i o kom licu se radi? Da li je identifikovano lice? Dobili smo potvrdu iz policije da su ove informacije tačne. Radi se o aktivisti Fahrudinu Derviševiću koji je uhapšen u naselju Talum za kupovinu ličnih karata. Da li imate još pitanja? Čudim se to od njega.